Od 11. maja, od kada je uveden dopunski rad u kliničkom centru, sa liste čekanja skinuto je 12.346 pacijenata. Na prvi pregled, duže od mjesec, trenutno čeka 870 ljudi. Imamo sada najmanje liste čekanja u regionu. Kako stvari funkcionišu, Lazović objašnjava na primjeru endokrinologije. Ako pacijent hoće, što ima pravo po zakonu o zaštiti prava pacijenata, da bira endokrinologa, onda kod određenih doktora ima listu čekanja 2,5-3 mjeseca. Ali ako hoće endokrinologa jednog, ima ga unutar mjesec dana. To isto važi za sve ostale segmente. Direktor naše najveće zdravstvene ustanove kaže da imaju problem sa nedostatkom kreveta kojih bi umjesto 758 trebalo da bude najmanje 1300. Žali se i na višak nemedicinskog kadra, a manjak doktora. Trenutno ih, kaže, imaju 117 na specijalizaciji. Ove godine ćemo raspisati oko 30 užih specijalizacija i oko 80 specijalizacija još. Najveći problem je alergologija. Jer mi nemamo alergologa. Od 170 miliona eura koliko je prošle godine opredijeljeno za zdravstvo, klinički centar dobio je 44 miliona. Zato još jednom traže da u budžetu učestvuju proporcionalno broju pruženih usluga. Akcenat stavljaju i na zarade. Naš ljekar, uži specijalista, ima platu 700 eura, 450 ljekara na specijalizaciji. To je nešto što će država, nadam se, riješiti. Jer standard zaposlenih je ispod minimuma dozvoljenog i sestara i ljekara. Lazović kaže i da za 8 mjeseci koliko je na čelu kliničkog centra nije došla ni jedna prijava za korupciju. Najbolja antikoruptivna mera je plata. Kad nekome date adekvatnu platu za to što on radi, prosto za korupciju ne postoji. Na konferenciji je saopšteno da je ove godine zaštitniku prava pacijenata pristigla 791 žalba. Lazović je rekao i da je ukinuo novčane donacije i izrazio zadovoljstvo što je nedavno riješen problem parkiranja ispred kliničkog centra.